Thank you.
Ćelka na Dinjana i Bagojće, o matična služba, dobroštavom sve ovo životno i sve nam pesala i pozdravite svi prisutni, a posebno domaćinite. Se druga pesa za Dinjana i Bagojće. Oh,
bilo mlađo, suži da se nada, i da ona dališa, suži da se nada, i da ona dališa. Thank you.
Thank you.
Ajde. Let us start.